Lider Čečenija Ramzan Kadirov saopštio je da su proruske snage preuzele kontrolu nad teritorijom fabrike građevinskog materijala Knauf u Soledaru u Donjskoj oblasti. Snage savezničkih snaga u gradu Soledar preuzele su kontrolu nad teritorijom fabrike Knauf, napisao je Kadirov na svom Telegram kanalu, prenosi Interfax. Ruske snage ušle su u Soledar pre 6 dana i od tada pokušavaju da zauzmu fabriku. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.